narode, ja sa kanala Sve o svemu i danas vam predstavljam priču o grobarima. Pa da počnemo. Grobari, navijači Partizana, su organizovani 1970. godine. Nadimak su dobili zbog uglavnom crnih klubskih boja, koje su bile slične zvaničnim uniformama grobara. Oni podržavaju sve klubove u JSD Partizan. Organizovani navijači koji su tradicionalno zauzimali južnu tribinu stadiona su se podelili 1999. godine na dve grupe. Novoosnovana grupa po imenu Južni front je optužila nekoliko najviših članova grobara za zloupotrebu svojih privilegija, kao i sam klub za favorizovanje tih pojedinaca. Poslednjih godina navijači su prevazišli svoje razlike. Od novembra 2005. godine sve navijačke grupe su bojkotovale utakmice FK Partizan do ostavki predsjednika Ivana Đurkovića, sportskog direktora Nenada Bijekovića i generalnog sekretara Žarka Zečevića. Bojkot je prekinut 2007. godine. Posle podnošenja ostavke rukovodilaca i grobari su se vratili na svoju matičnu tribinu. Grobari kao skupina navijača su osnovani 1970. a pre grupe navijača Partizana počele su se osnivati u kasnim 50. godinama. Danas postoje tri velike grupe navijača Partizana, a to su Alcatraz, Južni front i Grobari 1970. Postoji mnogo manjih grupa poput Grobari Novi Sad, Anti-Romi, Grobari Padinjak, Young Boys, Shadows, Zabranjeni, Ekstremi, Porno Mafija, Vandal Boys, Grobari Kikinda i mnogi drugi. Grobari su u veoma dobrim odnosima sa navijačima grčkog PAOK-a i ruskog CSKA Moskva. Grobari su bojkotovali sve utakmice FK Partizana i grobari su se vratili na utakmice 26. maja 2007. godine kada su igrali FK Partizan i Mladost Apatin. I to bi bilo to što se tiče priče o grobarima. Ako vam se svidio klip, ostavite obavezno like i subscribe kako bi me podržali u mom radu, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Pozdrav!